Dodik stanje u Bosni i Hercegovini dovedeno do potpunog apsurda. Dodik glasao protiv svih odluka, Džaferović i Komšić za. Trebin je za novi smjer tehničar IT tehnologija, 15 savremenih računara. Dobar dan, ja sam Ivana Mirdinja, a vi gledate vijesti u 16.30. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik danas je rekao da je stanje u Bosni i Hercegovini dovedeno do potpunog apsurda, jer stvari u zemlji ne mogu da funkcionišu ako je bilo koji od tri konstitutivna naroda potisnut. Dva od tri konstitutivna naroda ne podržavaju kretanje Bosne i Hercegovine onako kako su to Bošnjaci zamislili. Oni bi da Hrvatima biraju predstavnike, a Srbima oduzimaju šume, zemljište i sva prava i još bi da im aplaudiramo, rekao je Dodik. On je rekao da je bošnjačka strana pokrenula harangu jer nije imala odgovore na pitanja Republike Srpske o kršenju Dejtonskog sporazuma. Oni žele da pribave sebi pravo da brane BiH, a mi mislimo da branimo i Republiku Srpsku i BiH, pozivajući se na slovo Dejtonskog sporazuma i slovo Ustava Bosne i Hercegovine, istakao je Dodik. Dodik je istakao da Bosna i Hercegovina mora normalizovati odnose sa Srbijom, Hrvatskom i drugim zemljama. On je naveo da su Bošnjaci umiješani i u nepotrebne sukobe sa Mađarskom, kao i da orkestrirano sa puno mržnje kreiraju priču da se ovdje proteže ruski maligni uticaj, pokušavajući da pridobiju zapadne centre moći. Dodik je istakao da je oba BiH stavljena pod potpunu kontrolu Bošnjaka. Govoreći o pravosuđu na nivou Bosne i Hercegovine, Dodik je rekao da postojanje suda i tužilaštva BiH nije u skladu sa Ustavom i Dejtonskim sporazumom, te da su nastali nametanjem od strane visokog predstavnika. Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine pozvao je danas sve građane Republike Srpske da već sada istaknu zastave povodom 30. rođendana Republike Srpske. Dodik je rekao da će Srpska obilježiti 30 godina postojanja brojnim aktivnostima, pozvavši građane da istaknu zastave Republike Srpske na kućama, odnosno stanovima i drugim mjestima i automobilima. U Sarajevu je danas održana sjednica predsjedništva Bosne i Hercegovine, na kojoj nije postignuta saglasnost o odlukama koje su se našle na dnevnom redu. Na 23. redovnoj sjednici predsjedništva Bosne i Hercegovine, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i bošnjački član Šefik Džaferović glasali su za, a srpski član Milorad Dodik protiv odluka iz oblasti spoljne politike i odluka iz oblasti pokretanja pregovora za zaključivanje međunarodnih sporazuma, prihvatanje sporazuma i određivanje potpisnika, te davanje odobrenja za zaključivanje sporazuma po odluci predsjedništva. U skladu sa članom 42 poslovnika o radu predsjedništva Bosne i Hercegovine, zbog nepostizanja konsenzusa, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine će neke od tačaka koje su se prvi put našle na dnevnom redu uvrstiti na narednu sjednicu kao obavezne tačke dnevnog reda. Navedeno je u saopštenju iz predsjedništva Bosne i Hercegovine. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine je na današnjoj sjednici donijelo odluku o odbijanju molbe za pomilovanje jednog osuđenog lica. Grad Trebinje i Fondacija Helvetas Moja budućnost nabavili su putem projekta Efikasno povezivanje obrazovanja i privrede i unapređenje praktične nastave u gradu Trebinju 15 računara za novi računarski kabinet. Ove računare koristit će učenici koji od nove školske godine pohađaju smjer tehničar informacionih tehnologija. Tehničar IT tehnologija. Od ove godine novi je smjer u tehničkoj školi u Trebinju i s obzirom na to za ovaj obrazovni smjer potrebni su napredniji i kvalitetniji računari. Jer su oni znači mnogo napredni, imaju mnogo dobre karakteristike koje nastavni planovi zahtijevaju za njihovu struku. Mi pored ovih imamo još stari računarski kabinet u kojem znači mogu učenici znači osnovne neke informatičke zadatke rješiti.
rešavati, tako da će prvenstveno će biti znači za naprednije, za informacione tehnologije, elektrostruku. Nama kao đacima ova oprema je jedinstvena prilika da na lakši i brži način savladamo gradivo predviđeno našim planom i programom. Samim tim stvorit će nam i bolju sliku u svemu ovome što učimo i lakše ćemo, imat ćemo priliku da praktično vidimo sve što izučavamo. Današnji promo događaj samo je aktivnost iz projekta koja se odnosila na opremanje kabineta praktične nastave, čemu je prethodila izrada studije opravdanosti nabavke opreme za provođenje nastavnog plana i programa za navedeno zanimanje. Ova oprema je vrijedna 20.000 konvertibilnih maraka od kojih smo mi preuzeli pola, a gradska uprava drugu polovicu. Međutim, sad kad sam pogledao koliko smo mi ovdje zadnje 3 godine, ali mi smo u biti uložili jedno 230.000 maraka u obrazovanju poduzetništvo s naše strane, a uvjeren sam da i gradska uprava sigurno minimum isto toliko uložila. Znači, jako puno smo ovdje radili i jako nam je drago bilo ovdje raditi. Sa ovim projektom dokazujemo da nastavljamo ono nešto što smo radili u prethodnom periodu, da povežemo obrazovanje i privredu, i ono što često ponavljamo je to da smo mi opredeljenja da ćemo da pravimo generacije koje su potrebne tržištu rada, po cijenu da ćemo određen kadar da mijenjamo, da im ponudimo neke opcije, bilo da su pitanju javne ustanove, preduzeća, gradska uprava. Mi smatramo upravo ako treba da se promijeni kadar, ako nemamo neophodan kadar, da izgradimo generacije koje su neophodne za tržište, da ćemo to raditi u narednom periodu. Sama oprema je s druge strane samo sredstvo da bi se došlo do cilja, odnosno svrhe samog projekta, to jest povezivanja obrazovanja, privrede i unapređenja praktične nastave u našem gradu. Mimo toga su realizovane i druge aktivnosti poput izrade elaborata, opravdanosti upisa zanimanja, organizovana je obuka profesora tehničke škole i centra srednjih škola, također održan sajam obrazovanja i zapošljavanja, razgovaralo se o upisnim politikama i tako dalje. Mi privodimo kraju ovaj projekat, međutim ja smatram da smo tek zagrebali površinu problema kojim se projekat bavio, ali opet s druge strane na nama ostaje da i nakon što se on završi, nastavimo da radimo na ovim procesima, da primjenjujemo naučene dobre prakse i metodologije. Tehnička škola je u Hercegovačkoj regiji lider u obrazovanju tehničkih struka, gdje se obrazuju 4 struke: elektrotehnički, saobraćaj, mašinstvo, građevina. A o kvalitetu nivoa obrazovanja govori činjenica da većina učenika nastavlja svoje školovanje. Naime, podaci govore da preko 80 učenika elektrostruke svake godine uspješno upisuju željene fakultete. Novi virus korona potvrđen je kod 125 osoba, a izvršeno je testiranje 552 laboratorijska uzorka. Radi se o 65 muškaraca i 60 žena, od kojih je 27 mlađe, 59 srednje i 39 starije životne dobi. Prema mjestu prebivališta 34 osobe su iz Banja Luke, a jedna osoba je iz Trebinja. U posljednja 24 časa Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske prijavljeno je 8 smrtnih slučajeva. Radi se o 5 muškaraca i 3 žene srednje i starije životne dobi iz Gradiške, Laktaša, Modriče, Oštre Luke, Petrova, Prijedora, Srpca i Trebinja. Tim odjeljenja za elektrofiziologiju srca i poremećaje srčanog ritma Pacemaker Centra klinike za kardiologiju Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske, zajedno sa timom iz Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje, na čelu sa doktorom Milosavom Tomovićem, izveo je 2 procedure kod pacijenata sa poremećajima srčanog ritma. Riječ je o proceduri koja se prvi put izvela u Republici Srpskoj. Kateterska ablacija srčanih aritmija predstavlja revolucionarnu metodu i za nju se odlučuju ukoliko je liječenje lijekovima neuspješno. Pomoću katetera koji se uvode kroz krvne sudove do srčanih šupljina, mapira se mjesto ubrzanog srčanog rada i primjenom radiofrekventne energije uništava se mjesto koje stvara ili učestvuje u sprovođenju aritmije. Ova intervencija uspješno je izvedena na Univerzitetskom kliničkom centru na 2 pacijenta. Procedura se radi u lokalnoj anesteziji, što je jako velika prednost, naravno, jer i sama anestezija za sebe nosi komplikacije. I izvodi se tako da se pacijentima punktira jedna vena u preponi i zatim se dođe do srca kateterima, prođe se na lijevu stranu jer je pretpostavka da je predkomorskom treperenju u stvari nastaje iz pulmonalnih vena.
U samoj tehnici samo da spomenem da u stvari se koristi hlađenje za oštećenje ćelija koje izazivaju poremećaje srčanog ritma. Kao što sam rekao, ovi poremećaji su bitni utoliko što kod pacijenata stvaraju mogućnost za nastanka tromba u gruška koji može da posle toga ode iz srca bilo gdje, najčešće mozak izaziva moždani udar. Ova aritmija se javlja 1-2% u opštoj populaciji, što bi za Republiku Srpsku bilo oko 15.000 pacijenata, a u starijoj populaciji do 8% ide učestalost ove aritmije. Uvođenjem nove procedure kompletirana je oblast elektrofiziologije, odnosno dijagnostika i terapija poremećaja srčanog ritma, objašnjavaju sa UKC-a. Naš cilj naravno nije da izvedemo nekoliko procedura i tu stanemo, naprotiv, imamo planove za sljedeću godinu koji su u rangu regionalnih centara, paralelno sa ulaganjem u opremu je naravno edukacija kadra i već od januara sljedeće godine naši mladi doktori su na Institutu za kardiovaskularne bolesti Dedinje, što je garant budućnosti ove procedure. Nastavit ćemo tako, naš cilj jeste pored pravljenja ovog prostora, nabavka opreme i edukacija našeg kadra, a sve u cilju unapređenja zdravlja naših pacijenata i pacijenata iz regije. Kod određenih tipova aritmija u najvećem broju slučajeva dolazi do potpunog izlječenja odmah nakon prve intervencije. Benefit ove procedure je što najveći broj pacijenata intervenciju dobro podnese i najčešće se već sutradan pacijent otpušta kući. Obavještavaju se potrošači električne energije u naseljima Crnač, Zgonjevo, Bugovina, Uvjeća, Velja, Gora, Laplja, Luke i Đivarsko Poljice da će zbog radova koje izvodi Elektrotrebinje doći do prekida napajanja električnom energijom dana 24.12. u vremenu od 11 do 12 časova. Mole se potrošači da imaju razumijevanja za navedeno beznaponsko stanje. U nastavku slijede ostale vijesti iz naše regije. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje održali su juče 22.12. predavanje u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj i danas 23.12. predavanja u osnovnoj školi Vuk Karadžić u Trebinju za učenike 8. i 9. razreda na temu vršnjačko nasilje. Predavanja koja su održana u okviru realizacije plana preventivnih aktivnosti na suzbijanju maloljetničke delikvencije u osnovnim školama na području Policijske uprave Trebinje za školsku 2021-2022. godinu imaju cilj da se osnovci upoznaju sa pojmom maloljetničke delikvencije i načinima ispoljavanja vršnjačkog nasilja kako bi blagovremenim reagovanjem ovakvo ponašanje moglo na vrijeme da se spriječi ili suzbije. Učenici su upoznati sa protokolom postupanja u slučajevima vršnjačkog nasilja, ali i krivičnom i prekršajnom odgovornošću maloljetnika. Policijski službenici Policijske uprave Trebinje će i u narednom periodu nastaviti sa održavanjem predavanja kako u Trebinju, tako i u ostalim opštinama u Istočnoj Hercegovini. U okviru projekta Srpsko herojstvo u Velikom ratu koji organizuje Kulturni centar Bileća, sinoć je u Domu kulture Jefto Dedijer održano veče posvećeno Soluncima iz Hercegovine. Učešće su pored predsjednika Udruženja ratnih dobrovoljaca, potomaka i poštovalaca Bileća Radislava Uljarevića uzeli i ugledni istoričari profesor dr. Aleksandar Stamatović i profesor dr. Budimir Stanković. Program su upotpunili guslar Branko Milićević, pjevačka grupa Udruženja guslara i epskih pjesnika Vojvoda Vlatko Vuković, Ivona Šakotić i predsjednik nosioca projekta Kulturnog centra Bileća Nebojša Rogan. Prema Uljarevićevim riječima od osnivanja udruženja na Vidovdan 2015. godine pa do danas, primarni cilj je izgradnja spomenika solunskim dobrovoljcima i ažuriranje podataka za knjigu Hercegovci ratni dobrovoljci od 1912. do 1918. godine u ratovima u Crnoj Gori i Srbiji. Nismo naišli na financijsku podršku, pa nismo ostvarili plan da napravimo spomenik 2018. godine na stogodišnjicu završetka Prvog svjetskog rata, ali smo ipak ove godine uspjeli da dobijemo lokaciju, osveštamo je i postavimo kamen temeljac. Konkurisali smo na par projekata, obratili se opštini, institucijama i preduzećima kako bi prikupili sredstva i ostvarili naš cilj. To je najmanje što možemo da uradimo za Hercegovce koji su proslavili srpsku vojsku. Sa ovim spomenikom bi zaokružili jednu priču naše istorije od Prvog svjetskog rata do danas, jer niko ne treba da bude zaboravljen, a spomenici u našem gradu treba da budu čitanka generacijama koje dolaze, rekao je Uljarević.
Prema riječima istoričara Budimira Stankovića, sjećanje je bitan segment nacionalne egzistencije svakog naroda. Mi Srbi se ne možemo pohvaliti da smo u proteklom vremenu imali kulturu sjećanja. Ona je sistematski osporavana, ali je razvijamo u posljednje vrijeme i to se manifestuje u različitim oblicima kroz kulturnu djelatnost, umjetnost, političko djelovanje, podizanje spomenika. Kultura sjećanja je neophodna za naše nacionalno samoodržanje i nacionalnu svijest, istakao je profesor dr. Budimir Stanković. U okviru projekta sutra će se u Domu kulture održati program Njegujmo tradiciju da se ne zaboravi, u kome će učešće uzeti kulturno-umjetnička društva iz Bileće. Prepoznatljivi mangupski pogled Bore Đorđevića, prkosni izraz Milana iz EKV-a, zamišljeni Cane iz Party Breakersa, oštroumni Rambo Amadeus i Nele Karajlić, neki su od 40 rock faca vjerno prikazanih tuš tehnikom koji su se našli na prvoj samostalnoj izložbi fočanskog samoukog slikara Slaviše Vreća. Talentovani umjetnik odlučio je da se svojim sugrađanima predstavi u Centru za kulturu i informisanje, kako kaže, melodijom kista i rock'n'rolla, koji za njega nije samo muzika, već je način života i razmišljanja. Portreti su rađeni u tehnici u kojoj, ističe autor, greška nije dozvoljena, jer ako se desi, sve ide iz početka, pa su tako i ovi radovi nastali iz više pokušaja. Za svoju prvu izložbu Vrećo kaže da je retrospektiva jednog vremena kroz likove koji su to vrijeme obilježili ostavljajući kroz muziku neizbrisive poruke, te da je na ovaj način spojio svoje dvije strasti, rock'n'roll i slikanje. Rukometaši Leotara jedno su od najprijatnijih iznenađenja prvog dijela sezone u Premijer ligi Bosne i Hercegovine. Trebinci su sezonu završili na petoj poziciji, a trener Darko Tavrić žali jer smatra da je plasman mogao biti i bolji. U finišu polusezone Leotar je doživio nekoliko poraza. U posljednja 3-4 kola smo imali malo lošije rezultate, malo smo pokvarili sliku iz prvih 10-11 kola, ali to je sport, nismo uspjeli da zadržimo potrebnu koncentraciju. Po meni je najveći kiks bio poraz protiv Slobode na domaćem terenu. Ono što smo trebali da pobjedimo, pobjedili smo, neke smo utakmice dobili mimo očekivanja, ali nažalost nismo uspjeli da ostvarimo istorijski rezultat i budemo treći na tabeli, rekao je Tavrić. Tavrić kaže da sada predstoji odmor i što kvalitetnija priprema za nastavak sezone. Odlazimo na kraću pauzu da se malo odmorimo. Najviše ćemo raditi na oporavku pojedinih igrača i na tome da pokušamo da se vratimo što kraćim putem do naše forme sa početka lige. Moramo poraditi na fizičkoj pripremi koja je temelj svega. Kada su u pitanju promjene u ekipi, mogu reći da će svi igrači ostati. Trenutno ne planiramo pojačanja, ali naravno pratit ćemo tržište i ukoliko se pojavi nešto zanimljivo za nas, mislim da ćemo reagovati, dodao je Tavrić. U okviru projekta Moj posao, koga finansira vlada Češke, u Trebinju je danas uručena donacija porodici osobe sa invaliditetom. Porodica Vasilija i Miodraga Šišića, koji se bave poljoprivredom, dobila je motokultivator i trimer, mašine koje će im mnogo značiti u daljem radu. Vasilije Šišić ističe da će im sada biti olakšan rad u voćnjaku i vinogradu i na jednostavniji način će obrađivati zemljište sa koga ubiraju plodove koje poslije prodaju. Projekat Moj posao realizuje se još u Zenici, Brčkom, Sarajevu, Mostaru, Banja Luci, Bihaću i Vitezu. Nosioci projekta su organizacija Ljudi u potrebi PIN, a partneri su Udruženje građana Nešto više, Proreha i Sumero. Ovaj projekat će biti nastavljen i naredne godine. Srbija vodi odgovornu politiku, poštuje Dejtonski sporazum i integritet Bosne i Hercegovine, ali i integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine, istakao je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić povodom aktuelne situacije u Bosni i Hercegovini i naglasio da Srbiji nije u interesu da postoje tenzije u toj zemlji. Aleksandar Vučić je za austrijski javni servis rekao da Srbiji kao ekonomiji koja najbrže raste, najviše smetaju tenzije u Bosni i Hercegovini i regionu. Srbija poštuje Dejtonski sporazum, integritet Bosne i Hercegovine nikada ne dovodi u pitanje, ali istovremeno poštuje i integritet Republike Srpske unutar Bosne i Hercegovine. Nikome ne trebaju problemi u Bosni i Hercegovini, a najmanje Srbiji, koja je najbrže rastuća ekonomija. Naša politika je odgovorna, objasnio je Vučić.
U prilogu ORF-a posvećenom situaciji u BiH, u okviru koga je emitovana izjava predsjednika Vučića, ističe se da je Bosna i Hercegovina u dubokoj krizi, da bosanski Srbi blokiraju zajedničke institucije. ORF ukazuje da su korupcija, socijalni problemi i sve veći broj građana koji napuštaju zemlju negativne pojave s kojima se suočava Bosna i Hercegovina. Podsjeća se da se u oktobru iduće godine u BiH održavaju izbori i da Milorad Dodik i drugi političari u Bosni i Hercegovini koriste nacionalističku kartu da bi pridobili glasače. ORF istovremeno konstatuje da nema problema u suživotu građana u Bosni i Hercegovini. Nekadašnji član predsjedništva BiH Bakir Izetbegović rekao je da su odnosi tri naroda dobri, ako se uzme u obzir da je bilo rata. Hrvati, Bošnjaci i Srbi nemaju nikakav problem da provedu dane ili posluju u bilo kom dijelu Bosne i Hercegovine, objasnio je Izetbegović. Noćni klubovi uputili su apel Republičkom štabu za vanredne situacije za produženje radnog vremena tokom praznika. Vladan Šurlan iz Udruženja poslodavaca ugostiteljstva i turizma Horeka rekao je da će klubovi raditi u skladu sa odlukom štaba, izrazivši nadu da će njihov zahtjev biti uvažen. Kada je riječ o organizaciji proslave u zatvorenom prostoru, pojasnio je da razmak između stolova treba da bude minimalno 1,5 metar, a za stolom može da bude maksimalno 6 osoba. Neophodno je da na svakom stolu bude dezinfekciono sredstvo za ruke. Podsjećamo, Republički štab za vanredne situacije donio je zaključak kojim se radno vrijeme ugostiteljskih objekata produžilo do 2 časa narednog dana, a sve dosadašnje mjere produžene su do 31. decembra. Nova zimska sezona na Jahorini je krenula odlično i ova planina već bilježi sjajne rezultate i veliko interesovanje kako rekreativnih, tako i profesionalnih skijaša. Saopšteno je ovo iz Olimpijskog centra Jahorina. Na Jahorini su od 11. do 16. decembra održana 4 FIS kupa, a u ovom terminu trenirala je poznata olimpijska skijašica Emilija Đurović. Jahorina je prva u regionu uspješno organizovala takmičenja u disciplini slalom za skijaše iz cijelog svijeta. Olimpijska ljepotica bila je domaćin skijašima iz reprezentacija i iz najudaljenijih zemalja, kao što su Hong Kong, Maroko, Indija, Jamajka, Gana, ali i Grčka, Makedonija, te olimpijskom timu Srbije, kao takmičarima iz ski klubova iz Bugarske, Hrvatske, Češke, Švedske, Slovenije, Mađarske, Turske, Kipra. Zapažene rezultate ostvarili su i skijaši iz Bosne i Hercegovine, a posebno su se istakli Marko Šljivić i Emir Lokmić, dok je u ženskoj kategoriji najzapaženije rezultate ostvarila Esma Alić. Tehnički organizator takmičenja je Ski klub Jahorina uz podršku Olimpijskog centra Jahorina. Sva 4 FIS skupa od strane tehničkog delegata su ocijenjena kao izuzetno uspješna i ova planina spremno dočekuje takmičare za nove trke zakazane za januar. Već 12. i 13. januara očekuju se 2 Jahorina FIS skupa, dok će se 15. i 16. januara na jahorinskim stazama održati otvoreno prvenstvo Smučarskog kluba Jahorina. Prognozu meteorologa gledamo u nastavku. Tokom dana umjereno oblačno u sunčane periode, na zapadu pretežno oblačno i uglavnom suvo, a vrlo slabe padavine javit će se samo ponegdje. U pojedinim predelima magla će se zadržavati tokom dana uz hladnije vrijeme. Vjetar slab do umjeren jugozapadni ili promjenljiv. Maksimalna dnevna temperatura vazduha od 2 do 8 stepeni i u višim predelima od minus 3 stepena. Jutro toplije i umjereno pretežno oblačno, slaba kiša je moguća ponegdje na jugu. Na istoku oko rijeka i po kotlinama česta pojava magle. Tokom dana znatno toplije uz postepeno jačanje južnog vetra. Biće umjereno oblačno u sunčane periode. Na jugu i krajnjem zapadu pretežno oblačno u slabu kišu. Na istoku će se magla ponegdje zadržavati tokom dana uz hladnije vrijeme. Vjetar slab do umjeren južni i jugozapadni. Popodne na zapadu jak. Minimalna temperatura vazduha od minus 3 do 4 stepena, u višim predjelima na istoku od minus 7 stepeni. Maksimalna temperatura vazduha od 5 do 14 stepeni, u višim predjelima i mjestima sa maglom od 2 stepena. Bilo je to sve za danas u vijestima. Ostanite uz program Herceg televizije.